Da li je Crna Gora zaista građanska država? Da li smo popisani, pomjereniji? Da li ćemo i dalje biti izgubljeni u prevodu sa crnogorskog na srpski? Može li vladajuća većina biti veća od identitetskih drama, a može li Podgorica do stabilne vlasti? Lider pokreta Preokret Srđan Perić u minuloj nedjelji na A+ televiziji.